Evo, čuli smo sindikate, mi ćemo sada uključiti i bivšu ministricu obrazovanja, gospođu Blaženku Divjak, s kojom ćemo prokomentirati ove prosvjede, ali i još cijeli niz drugih tema. Gospođo Divjak, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan i vama i pozdravljam sve koji nas gledaju. Da. Evo, kaže, ako ne sada kada, to me podsjeća na ono, ako ne sada kada, ako ne mi, tko drugi. Kako vi gledate na zahtjeve sindikata i kako gledate na trenutak u kojem su se oni odlučili, evo, kucati ministru pod prozor svaki dan? Treba samo naglasiti da je to dio obrazovnih sindikata. Da, gledajte, od početka ova akcija usklađivanja koeficijenata na razini državnih i javnih službi meni se čini bila vođena netransparentno. Zbog čega to kažem? Pa zato jer je sigurno bilo potrebno i to se obećavalo dugi niz godina da će se uskladiti ti koeficijenti. Sad kad se to ozbiljno krenulo raditi, očito većina sindikata nije bila uključena, rađen je na način da se prije svega uopće nije razjasnilo što to znači koeficijent složenosti posla. Očito je da u tome bi trebala imati ulogu, ne znam, razine stručne spreme, s druge strane bi trebala biti i u pitanju koliko ono što vi radite utječe na druge ljude, kakav je taj vaš posao, radite li, dakle, jeste li izloženi, ne znam, možda međunarodnoj kritici ili samo domaće. U svakom slučaju oni su to napravili, ali jasno je da ta situacija s koeficijentima je daleko od toga da bi bila transparentno napravljena, niti se može vidjeti na koji način je do tog usklađivanja došlo. Evo, ja ću vam odmah reći, ja sam redovita profesorica u trajnom zvanju na fakultetu i moja plaća bi trebala biti jednaka plaći otprilike plaći. Redoviti profesori na fakultetu imaju prema ovom novim koeficijentima bi trebali imati istu plaću kao glasnogovornici u ministarstvima. Znači, jedina razlika kada gledate, jasno je da mi moramo imati puno veću stručnu spremu od doktorata znanosti i tako dalje, utječemo na nove generacije jer ih poučavamo. S druge strane, jedinu prednost koju ima neko ko radi kao glasnogovornik u ministarstvu da mora imati političku podobnost, pa se ja se pitam je li to isto bio element za definiranje te složenosti, koeficijenata složenosti posla. Tako da ja mislim da je trebalo puno više uložiti u to da se uopće raščisti situacija što je koeficijent složenosti posla i da se onda takva odluka primijeni. Meni se čini da je politički to bilo posloženo tako da se, evo, u ovoj super izbornoj godini ipak kao svima raste plaća, donekle, iako naravno ne svima jednako, daleko od toga, možda je to i opravdano, ali oni to nisu uspjeli, pri tome mislim na naravno vladu, nisu to uspjeli opravdati i sad su neki zadovoljni i neki su manje zadovoljni, i tako da ja mislim da bi to, tu situaciju trebalo raščistiti da onda pod izgovorom toga da se nešto ujednačilo ne nastanu nove nepravde. Da, ali mislim i zakonski prije samih koeficijenata je bilo potrebno donijeti, mislim da se zove uredba o vrednovanju, dakle objasniti zašto, i to naravno javno po mogućnosti, zašto se za određene poslove dobije toliko i toliko novca, vrlo bitno u odnosu na neke druge. Jer meni se čini da ovi sindikati ne problematiziraju samo ili isključivo pitanje novca, već njihovu poziciju u odnosu na neke druge koje obavljaju neke druge djelatnosti u odnosu na javne usluge. Da. Ali to je izostalo, to se nije dogodilo. To je izostalo. Dakle, ovi kriteriji što zapravo je koeficijent i zašto, koji su elementi, to je potpuno izostalo i zato sada dolazimo na ova pitanja. Zašto, ne znam, računovođa u školi ima manju plaću od računovođa na nekoj drugom mjestu u javnoj, odnosno državnoj službi, i ovo što sam ja sad rekla, ono, što zapravo znači glasnogovornik koji je manje više politička pozicija u odnosu na redovitog profesora na fakultetu, zašto bi oni trebali imati jednake plaće,
Mislim, možda postoji neko obrazloženje, ja ga nisam čula, a očito ta metodologija kako se do toga došlo nije bila objašnjena. Čim to nije objašnjeno, naravno da nezadovoljstvo postoji. Da. S obzirom, evo, pričamo i o političkim funkcijama, ono na što upozorava dio djelatnika u sustavu visokog obrazovanja je to pitanje ocjenjivanja. Naime, vi ste i do sad imali reizbore ili izbore ispred komisija, sada bi vas po novom trebali ocjenjivati dekan ili dekanica, šta onda, a onima ili ona imaju određene limite u odnosu na ocjene, tako da mnogi problematiziraju to i kažu da će se to svesti na puke međuljudske odnose i naprosto da će bolje ocjene dobivati netko koji iz ovih ili onih razloga bliži nekom drugom. Da, to je još jedna od ishitrenih odluka koje su donesene, ja bih rekla, kao univerzalno za sve, a zapravo za neke su neprimjenjive. Jer sada vam po tim tom zakonu o plaćama gdje je uvedeno ocjenjivanje, se uvodi ocjenjivanje treći puta, na primjer, za redovite profesore ili profesore općenito na fakultetu, i to se radi kao na jednaki način kao kad se ocjenjuje službenika na nekom službeničkom radnom mjestu, bez obzira je to agencija ili ministarstvo. To, naravno, nije ukinulo već postojeće ocjenjivanje. Tako da, evo, primjerice za profesora na fakultetu imate ocjenu nastavne djelatnosti koja uključuje ocjenu studenata u vašem radu i još druge kriterije. Imate ocjenu znanstvene djelatnosti koja prvenstveno su rezultat vašeg znanstvenog rada koja se ocjenjuje međunarodnim objavljenim različitim znanstvenim radovima, sudjelovanjem na konferencijama, međunarodnim projektima na kojima ste radili. Možda je to trebalo pojačati taj kriterij, ali on već sada postoji i naravno onda redovitog profesora, izvanrednog profesora u više zvanje biraju povjerenstva koje su sastavljena od ljudi koji se u to područje razumiju. A sad je uvedeno još nešto novo, poprilično, iz poprilično nejasnih razloga, a to je da sad još bi trebao kao čelnik, primjerice dekan ili rektor, ocjenjivati još jedanput, opet ne zna se po kojim kriterijima, jer kao što sam rekla, i nastavna djelatnost, i društveni angažman, i znanstvena djelatnost već je u procesu ocjenjivanja propisano i tako se to radi i u svijetu, pa se na sličan način radi i kod nas, a sada još jedanput uvodite da vas čelnik ocjenjuje. Kako bi sad mene, recimo, moj dekan ekonomista ocjenjivao, ja sam matematičar. Po kojim točno kriterijima? Jedini kriterij koji još nije uključen je poslušnost, podobnost, pogodnost u smislu u kakvim si odnosima unutar institucije, a onda ako to povežete s time da je novim zakonom o znanosti i visokom obrazovanju bitno ojačan politički utjecaj na samo sveučilišta, jedini kriterij koji bi se sad mogao prepoznati je zapravo da se ušutkaju oni koji su kritični i koji nećemo kritični. Ali idemo to probati. Da, idemo to samo probati plastično objasniti. Evo, na primjer, vi istupate doduše i kao bivša ministrica, ali svakako dajete određene observacije, postavljate određena pitanja, ne samo u medijima, već i recimo na vašim društvenim mrežama. Ovo je naravno sve hipotetski, imate dekana ili već dekanicu jednog dana, nije važno. Je li vas to, s obzirom da ćete dobiti neku ocjenu, ne znate po kojem kriteriju, je li vas to stavlja u neku poziciju da vam je naprosto što bolje ne talasati, odnosno dovodi vas do autocenzure? Pa, prije svega ja sam istupala i prije nego sam bila ministrica s pozicije toga jer sveučilišni profesori moraju istupati. Znači, sveučilišta kada se razvijala ideja sveučilišta, pogotovo ova sveučilišta evropska humboldtovskog tipa, u temelju sveučilišta je da sveučilišni profesor ima stabilnu poziciju zato da može biti i kritičan prema društvu, da može biti i kritičan prema vlasti. To su podržavali čak i apsolutisti, vladari, carevi i kraljevi, a sad odjedanput imate političku elitu koja bi to smetalo. I naravno da će sada svako dva puta razmisliti, barem dva puta prije nego što javno kritizira bilo što, jer zna da mu o tome ovisi radno mjesto, da mu o tome ovisi plaća, da mu o tome ovisi položaj,
a ne zna se po kojim točno kriterijima bi to trebalo raditi, tako da sam ja sigurna da mi trenutno imamo premalo javnih istupa sveučilišnih profesora, a bit će ih još manje zbog tog nekog famoznog ocjenjivanja za koji nisu poznati kriteriji, za koji nije poznata namjena i nije poznato kako bi to trebalo u praksi dekan, dekanica, rektor, a isto tako u školama slična situacija po kojim kriterijima bi ravnatelj trebao ocjenjivati. To je u sklopu, kad već što sad povežete sa zakonom o kvaliteti, zakonom o visokom obrazovanju, gdje se jako veliki sada utjecaj politike može iščitati u tim zakonima, ja mislim da je to pogubno i za slobodu govora, posebno za akademske slobode na sveučilištu. Kad smo kod onoga gdje se ide u anonimnost ili autocenzuru, vi ste dobili i niste jedini pismo potpisano s grupa djelatnika Agencije za znanost i visoko obrazovanje u kojima se iznose teške optužbe na račun agencije. Tako je, to pismo je, dakle, nema ono imena i prezimena u tome pismu, međutim ja sam išla neke navode s tog pisma provjeriti i nažalost javno dostupne informacije pokazuju da su neki navodi, one koje sam mogla provjeriti, itekako opravdani. Primjerice, spominje se da agencija upravno vijeće i dalje vodi gospođa Vican, koja znamo da je bila i u pritvoru zbog sumnje u određeni kriminal vezano uz javne natječaje, pa sad vi imate Agenciju za znanost i visoko obrazovanje koja treba propitivati kvalitetu i između ostalog i naravno pošten rad i odnos, a upravno vijeće vam vodi osoba koja je pod teškim optužbama. Ja ne kažem da je ona kriva, ali samo iz pitanja javne percepcije, dakle, ako se samo to uzme u obzir, ona bi ili sama trebala odstupiti ili bi joj jasno ministar i predsjednik vlade trebali reći da odstupi. Ali očito je pogodna, podobna, pa ne treba. Slično imate situaciju sada da i u akreditacijskom vijeću sjede ljudi koji su pod sumnjom na određene kriminalne radnje, odnosno istražuje ih se i to je javno poznata informacija. Dakle, teško da će agencija koja ima takvu stigmu nad sobom zbog ljudi koji su sada vezani uz agenciju, a nisu se maknuli s tih pozicija ili drugi nisu maknuli s tih pozicija, pošteno raditi. Treća stvar, ukazali su još na neke probleme oko samoga natječaja za ravnatelja koji se mijenjao iz kruga u krug, pa je onda u drugom krugu bilo točno tako da je kao da je skrojeno za neku osobu i naravno još neke druge stvari koje zvana vi ne možete provjeriti, ali sigurno da će to utjecati ne samo na percepciju agencije, a onda samim time i na percepciju kako se osigurava kvaliteta u visokom obrazovanju, nego će i europske institucije u kojima naša agencija treba sudjelovati, propitivati je li takva pozicija agencije zapravo da se radi o nezavisnoj agenciji i agenciji koja radi u skladu sa standardima koje bi trebala kod drugih provjerati. Da, tako jasno. Da mislim da bi to trebalo. Da. Jasno. Pitanje za kraj, gospođo Divjak. Što se događa sa onim vašim sudovanjem? Kako napreduju ročišta i procesi između vas, da, bivšeg rektora, da, to je nešto, rektora. Dakle, ja imam nažalost tu situaciju gdje je mene bivši rektor Boras i moje vlastito sveučilište u Zagrebu tuže zbog klevete zato što sam govorila istinu, a to je da je bilo pod velikim pitanjem zapošljavanja za vrijeme korone krize na nekim sveučilištima i pazite vi, ovu situaciju koju ja sada imam će možda će biti puno više s obzirom na novi zakon i s obzirom na ove sustave koje se sada uvode. Kao što znate, u ovom kaznenom postupku ja sam oslobođena krivnje, istina da je presuda nepravomoćna pa čekamo šta će se dalje događati. Ali sada imamo i postupak za naknadu duševnih boli, štete nanesene nečijem ugledu i časti. Evo, pa taj sud je sutra. Još uvijek se sveučilište u Zagrebu nije izvuklo iz tog postupka. Ja čekam naravno da novi rektor ipak pokaže da ne ide stopama Borasa, ali ja sam još uvijek čekam zato jer se sveučilište nije izvuklo, a ja mislim da bismo svi trebali izvući iz toga poruku
gdje moramo osigurati da ljudi javno govore, da jasno govore, da ukazuju na nepravilnosti, da koriste svoju slobodu govora, a ne da postupci sada već više od 3 godine traju, a da je evidentno bilo od samoga početka da ne samo da ja nisam nikoga osobno htjela uvrijediti, nego da se radi na ukazivanje nepravilnosti u sustavu visokog obrazovanja. A vidjet ćemo kako će se ovaj postupak za naknadu štete za duševne boli razviti dalje. Da, provjerit ćemo svakako što se događa s tim. Vama hvala na današnjem gostovanju. Hvala vama na interesu.